Ćao, drugari. Sad ću ovako, kraće vide, a više, i da imaju jednu temu, da mogu određenoj publici, da ne sluša publika teme koje ih ne zanimaju. Hajde da vidim koje će teme publiku najviše zanimati. Sanel Patak, ja se njega sjećam kad se pojavio na TikToku. Par dana, nije imao mnogo ljudi u live-u. I samo mu je odjednom krenuo. On je zanimljiv. Mogu da ga vole ili ne vole, ali on je zanimljiv. I posle svega onog što je sinoć uradio, stigo je do Sarajeva, stigo je i do Zenice. U stvari on je išao u Zenicu, ja mislim. U Zenicu i namjerno je posjetio komšije Real Madrida. I odnio im 10.000 eura. Može neko da ga voli, može neko da ga ne voli, podržava, ne podržava njegovo ponašanje, da podržava ili ne podržava i ono što on radi, ali on je odnio 10.000 eura jednoj porodici i poklonio im. Evo ga sad igra sa Hudom. Ja mislim da mu Huda ne treba, jer svi koji su sada, njegovi gifteri ranije su giftali Hudu i odustali od Hude. Sad kad vide Sanela sa Hudom, odustaće i od Sanela. Daj Bože da neće. Meni je Sanel okej, okay, ali da li je njegovim gifterima? Ne znam, nije. Bilo kako bilo, odnio je djevojčici jednoj porodici 10.000 eura. To svi moramo poštovati. Kad bi svi bili ko on, svi su počeli tamo ove humanitarne, od kad je on počeo. Do tad niko. Od mene podrška za Sanela.